održana 8. redovna sednica opštinskog veća opštine Trstenik. I ovog vikenda u Trsteničkom domu zdravlja bit će organizovani preventivni pregledi. Dan otvorenih vrata za srednjoškolce na Akademiji strukovnih studija Šumadije u Trsteniku. U tehničkoj školi je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. U petak sunčano i toplo, temperatura preko 20 stepeni. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Održana je 8. redovna sednica opštinskog veća opštine Trstenik, na kojoj su članovi veća na dnevnom redu razmatrali i usvojili 22 tačke, među kojima se najveći broj odnosio na program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Trstenik za 2024. godinu. Osmoj redovnoj sednici opštinskog veća opštine Trstenik predsjedavala je predsjednica Milena Turk, a uz širu diskusiju članovi veća usvojili su dnevni red od 22 tačke, među kojima je najvažnija odluka o sprovođenju programa podrške za poljoprivredu i ruralni razvoj opštine Trstenik za 2024. godinu, kao i finansijski planovi naših javnih preduzeća. Ovo je 8. redovna sednica opštinskog veća. Kao što možete vidjeti, jedan intenzivan i dinamičan rad od momenta usvajanja budžeta za ovu godinu. Tako da smo na ovoj sednici u duhu pripreme sednice Skupštine opštine Trstenik razmatrali tačke koje će biti upućene odbornicima. To je recimo program poljoprivrede za 2024. godinu, program korišćenja subvencija namenjenih poljoprivrednoj proizvodnji, ali isto tako i programi poslovanja naših komunalnih preduzeća, toplane koji će naravno biti razmatrani od strane odbornika i oni će se izjašnjavati o saglasnosti na iste. Također mi smo razmatrali izveštaje o korišćenju subvencija u prethodnoj godini, razmatrali smo rad žalbene komisije, finansijske planove škola, dakle sve one tekuće obaveze, ali ono što su najznačajnije tačke kako bi na vrijeme bio poslat materijal, su svakako ovi godišnji programi. Ono što sa ponosom ističem, mi ove godine imamo podsticaje koje se odnose na poljoprivredna gazdinstva, na korišćenje subvencija za kupovinu nove opreme, osiguranje useva. Također, danas je doneto i rješenje o naknadi strelcima koje je uvećano na 20.000 dinara. Dakle, sve ono o čemu smo govorili kroz usvajanje odluke o budžetu se sada sprovodi kroz različite programe poslovanja ovih firmi i mi očekujemo jednu intenzivnu građevinsku sezonu, obzirom da smo dali saglasnosti na automatizaciju booster stanice u Počakovini, na naše učešće u asfaltiranju puta u Rimcu, zašto smo dobili sredstva ministarstva, tako da nas očekuje jedan intenzivni rad i mi smo ponosni jer imamo uslova da učestvujemo u svim ovim finansijskim izdvajanjima. O svim donešenim odlukama opštinskog veća opštine Trstenik do konačnog usvajanja izjasnit će se odbornici Skupštine opštine Trstenik na prvoj narednoj, a trećoj redovnoj sednici lokalnog parlamenta koja će biti održana 12. aprila. I ovog vikenda, tačnije u nedelju 7. aprila u Trsteničkom domu zdravlja, biće organizovani preventivni pregledi, ovoga puta kardiološki pregledi i provera lipidnog statusa. Preglede će obaviti doktorka Žaklina Ristić, specijalista interne medicine i direktorka Doma zdravlja. Srbija ponovo radi preventivne preglede u nedelju, odnosno 7. aprila, od 8 časova ujutru do 16 časova radit će se kardiološki pregledi kod mene u internističkoj ambulanti. Merit ćemo šećer iz kapilarne krvi, radit ćemo EKG, pritisak i ako treba uvešćemo neku terapiju ili ćemo korigovati već postojeću terapiju. Laboratorija će raditi, ali od 8 do 10 uzorkovanje krvi za holesterol i trigliceride i oni koji su zainteresovani da dođu da prekontrolišu holesterol i trigliceride se mole da prethodne večeri do 6 sati završe, znači uzimanje hrane da bi ti rezultati bili tačni, odnosno da bi bili uopšte validni. Ti rezultati će stići u ponedeljak ili utorak dole kod nas u laboratoriji. Tako da, kažem, laboratorija samo od 8 do 10, mada će one biti prisutne laborantkinje dole do 11 sati, ali neće biti uzimanja krvi celoga dana. Ja svaki put kad se obraćam građanima opštine Trstenik, odnosno pozivam ih na te preventivne preglede,
kažem da bi trebali da dođu građani koji nemaju zdravstveno osiguranje, odnosno koji nemaju knjižicu, i da bi trebali da dođu u stvari mlađi ljudi koji se ne leče od srca, ne leče se od pritiska, ne leče se od poremećaja srčanog ritma, odnosno od bilo kakvog kardiovaskularnog oboljenja, ali uvek me sačeka to jutro dole ovaj uglavnom veliki broj hroničnih bolesnika, odnosno mojih pacijenata koji nisu već neko vrijeme bili na kontroli, tako da ponovo bi priča bila ista, ali sigurno da nikoga neću vratiti u nedelju, da svi koji se budu javili u nedelju dole na te preventivne preglede bit će pregledani, odnosno odradit će se ti internistički pregledi. Prevencija je jako bitna, preventivom u stvari rano otkrivamo neku bolest, u ovom slučaju kardiovaskularnu bolest u nedelju, i na vrijeme započinjemo sa lečenjem da bi isprečili oštećenje srčanog mišića, odnosno hipertrofiju srčanog mišića ili recimo endotelnu disfunkciju, oštećenje krvnih sudova, koji su glavni prediktor, odnosno uzrok za pojavu različitih kardiovaskularnih događaja, pre svega onih najopasnijih, a u pitanju akutni koronarni sindrom, odnosno akutni infarkt miokarda ili recimo nestabilna angina pectoris. Tako da pozivam građane opštine Trstenik da se odazovu ovim preventivnim pregledima u nedelju, znači da se eto družimo u nedelju na tim preventivnim pregledima. Povodom 4. aprila, dana studenata, u amfiteatru Akademije strukovnih studija Šumadija u Trsteniku održana je svečanost i dan otvorenih vrata za srednjoškolce, buduće studente. I ovog 4. aprila Akademija strukovnih studija Šumadija Odsek Trstenik otvorila je svoja vrata za sve srednjoškolce koji su potencijalni brucoši i budući studenti ove visokoškolske ustanove. Tradicionalno već postoje tradicije, u stvari 3 godine u zastupce organizujemo dan otvorenih vrata i ne slučajno na 4. april, taj dan smo izabrali kao dan studenata koji slavi Beogradski i Kragujevački univerzitet, i mi, pošto imamo sedište Akademije u Kragujevcu, mi smo na neki način spontano odlučili da taj 4. april malo smanjimo nastavu, da praktično studenti osete da je to njihov dan, i onda koristimo da dovedemo srednjoškolce da posete naš odsek kako bi se upoznali sa studijskim programima koje mi ove godine, odnosno svih ovih godina, praktično negujemo i gde bi mogli da upišu i da nastave svoje školovanje. Ono što je karakteristično i što je već tradicionalno, to su škole iz okruženja, Kruševac, Kraljevo, Aleksandrovac, imamo čak i kandidate koji su čuli za ovo i došli su iz Paraćina, Jagodine. Jednostavno, to je neka naša, da kažemo, interesna grupa, i tradicionalno đaci i maturanti iz tih gradova dolaze na Odsek Trstenik da bi nastavili školu. Naravno, tu su i naše komšije iz tehničke škole i gimnazije. I ono što je karakteristično za Odsek Trstenik ove godine jeste da smo mi uspešno završili još jedan akreditacioni ciklus, i to je ono što svi mladi budući studenti moraju da znaju, moraju da se raspitaju ne samo da li ima ova školska godina mogućnost upisa, odnosno da li su visokoškolske ustanove dobili dozvolu od akreditacionog tela da praktično sprovode nastavu, već da li ta dozvola važi u nekom dužem vremenskom periodu. Jer mogli su, pogotovo to hoću da kažem bez da se neko naljuti, naročito kod privatnih fakulteta, oni koriste zadnju akreditacionu godinu da upišu tu generaciju studenata, a da ne pokrenu akreditacioni ciklus za taj isti smer, odnosno studijski program za narednu periodu. Kažem, mi smo to uspešno obavili. Mi ove godine nudimo proizvodno privredno mašinstvo. Ove godine imamo drumski saobraćaj i transport, znači kao nastavak smera koji se zvao drumski saobraćaj, i naravno ostale su još informacione tehnologije. Dobili smo, neću da kažem, ni teško ni lako, jednom normalnom standardnom procedurom svi nastavnici i studenti su učestvovali u tom akreditacionom procesu. Dobili smo sve pozitivne ocene, dobili smo praktično dozvolu za rad u narednih 7 godina, tako da ovaj odsek postaje baš onako jedna stabilna institucija koja će da se bavi obrazovanjem ne samo u narednih 7 godina, nego i u narednih 77 godina. Nakon zvanične prezentacije škole, prisutni srednjoškolci obišli su i zgradu Akademije kako bi se upoznali sa uslovima studiranja, a sve potrebne informacije zainteresovani mogu dobiti i na zvaničnom sajtu škole.
U skladu sa najavljenim pruženjem pomoći i podrške razvoju, unapređivanju i osavremenjivanju poljoprivredne proizvodnje, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, odnosno Uprava za agrarna plaćanja, raspisala je javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje u stočarstvu. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja raspisuje javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podsticaje u stočarstvu za tov junadi, svinja, jagnjadi i jaradi za 2024. godinu. Zahtevi se podnose do 11. aprila tekuće godine preko platforme e-agrar, odnosno portala e-podsticaj za grla predata klanici ili izvezena, odnosno upućena na teritoriju autonomne pokrajine Kosovo i Metohiju od dana isteka roka za podnošenje zahteva po prethodnom javnom pozivu, odnosno od 13.6.2023. godine. Zahtev se podnosi posebno za svaku vrstu tovnih grla, s tim da se za istu vrstu tovnih grla podnosi jedan zahtev za ostvarivanje prava na podsticaje. Pravo ostvaruje pravno lice, preduzetnik i fizičko lice, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva koji ispunjava uslove propisane zakonom kojim se uređuju podsticaji u poljoprivredi i ruralnom razvoju i koji je u registru poljoprivrednih gazdinstava izvršila obnovu registracije za tekuću godinu. Informacije u vezi raspisanog javnog poziva dostupne su na telefone infocentra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede 011 260 79 60 ili 011 260 79 61. Kao i kontakt centra Uprave za agrarna plaćanja 011 30 20 100 ili 011 30 20 101, kao i na zvaničnoj web prezentaciji e-agrar na adresi eagrar.gov.rs. Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon 10-dnevne opsežne akcije detaljnih provera svih tragova i informacija uhapsili su S.J. i D.D. obojicu iz Bora zbog sumnje da su ubili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić, saopštio je danas MUP. Dvojica osumnjičenih u potpunosti su priznali izvršenje ovog zločina, a u toku i pretraga terena u potrazi za telom. Policija nastavlja intenzivan rad na ovom slučaju, o čemu će blagovremeno obavestiti javnost, navodi se u saopštenju MUP-a. Vanredna sednica vlade održana je u Palati Srbija. Predsednik Aleksandar Vučić je tokom dela sednice koji je bio otvoren za javnost poručio da predstoje teški i važni zadaci. Zamolio sve članove vlade da svoj posao obavljaju ozbiljno i odgovorno i pozvao da se formiraju timovi za sadejstvo svih naših snaga. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Jose Borelj naveo je u pisanom odgovoru u Evropskom parlamentu da je Evropska unija zabrinuta zbog izostanka prethodnih konsultacija Prištine u vezi sa odlukom da zabrani dinar i zbog posljedica koje ta odluka može da ima na svakodnevni život Srba na Kosovu i Metohiji. Rat Izraela i Hamasa ušao je u 181. dan, brod sa 230 tona hrane za Gazu vratio se na Kipar. Vašington traži da Tel Aviv brzo okonča istragu ubistva humanitaraca. Izraelski ministar odbrane Joav Galant izjavio je da njegova zemlja povećava spremnost i širi vojne operacije protiv libanske grupe Hezbollah. Ministarstvo zdravlja u Gazi, koje vodi Hamas, tvrdi da je više od 33.000 Palestinaca stradalo u izraelskim napadima od početka sukoba. Rat u Ukrajini ušao je u 771. dan. Šef diplomatije Dmitro Kuleba zatražio je od NATO-a da u Ukrajini prebaci sve sisteme Patriot koji su dostupni u svetu. NATO, međutim, još nije doneo odluku o formiranju buduće pomoći Kijevu. Mađarska ne namerava da učestvuje u NATO koordinaciji vojnih snabdevanja Ukrajine, poručuje šef diplomatije Peter Sijarto.
Rusija planira da do kraja godine formira 2 kombinovane armije i 30 formacija, 14 divizija i 16 brigada. Zavod za transfuziju krvi iz Niša i Crveni krst Trstenik sproveli su još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u tehničkoj školi u Trsteniku. Mnogobrojni dobrovoljni davaoci krvi svedoci su tradicionalno velikog interesovanja za učešće u humanitarnoj akciji koju sprovode Crveni krst Trstenik i Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Ovoga puta akcija je sprovedena u saradnji sa tehničkom školom u Trsteniku. Iznenađeno su ovakav odziv, jer ovdje u Trsteniku odziv građana uvek dobar, kao i na ovoj današnjoj akciji. Današnja akcija se ovdje održava u školi, prvenstveno krv daju deca iz škole koja su punoletna, ali pored toga dolaze i građani iz Trstenika i okolina. Ljudi su uglavnom ovdje više puta i ponavljaju se ono koji dobrojno daju krv, ali ima i novih davalaca. Da, ima i novih, to su znači đaci iz škole koji su napunili 18 godina i to nam je veoma bitno, jer mi svakodnevno imamo davalce koji napune 65 godina i oni više ne mogu da daju krv, ali zato pravimo ovakve akcije kako bi novi davalci, odnosno mladi ljudi došli i krenuli da daju krv i kasnije tokom života nastavili. Da li ima nekih reakcija, straha ili da kod ovih mladih koji dolaze prvi? Pa naravno, uvijek da ima onih koji se plaše, ali tu smo mi da ih malo opustimo, da popričamo s njima, da utvrdimo da li zapravo mogu ili ne mogu da daju krv i uglavnom sve to protekne bez nekih većih problema. Oni koji mogu, to su svi zdravi ljudi, punoletni, ali na što treba da obrate pažnju onih koji možda neće biti? Kod mladih ljudi uglavnom je problem nizak hemoglobin zbog slabije ishrane, zbog dijeta i slično. I nizak pritisak, to je nešto na što ne može da se utiče, ali kasnije tokom života se uglavnom taj pritisak stabilizuje, pa onda mi im kažemo da dođu za par godina da pokušaju opet da daju krv. Ako starije populacije, ukoliko neko želi da da krv, pije možda neke medikamente, neke lekove, imamo lekove kod kojih je kontraindikovano davanje krvi, ali za to je najbolje da oni dođu, da probaju, nam kažu šta od lekova piju, pa ćemo mi to da utvrdimo i da ih pustimo da daju krvi ili da im kažemo da ne mogu da daju. S obzirom na to da je već ujutro ovoliko ljudi ovde, kako vam je procena da će danas biti? Pa između 150 davalaca do kraja dana će sigurno biti. Što je jako uspešno? Jako uspešno, naravno. Viktorija Đatić, imam 25 godina. Ti si ovde prvi put? Ne, ovo mi je četvrti put da dajem dobrovoljnu krv. Pa ti već imaš iskustvo? Tako je, imam. Šta bi imala da poručiš ljudi? Pa poručila bi svima da dođu da daju krv, jer ko daje krv spašava nekom život, nije ništa opasno, to je to, brzo se završi i činimo dobro delo. Je li neprijatno, je li boli nešto? Pa ne, ništa. Bukvalno nema nikakav osjećaj, malo pecne kad stave iglu i to je to, ništa posebno. Kako si se ti prvi put odlučila? Pa prvi put sam bila u srednjoj školi i bilo je naravno zbog izostanaka iz škole, ali sad je ipak humanost pobedila. Humanitarne akcije dobrovoljnog davanja krvi u Trsteniku sprovode se redovno i gotovo uvek imaju izuzetan rezultat i odaziv građana dobrovoljnih davalaca ove dragocene tečnosti. Služba hitne medicinske pomoći Trsteničkog doma zdravlja neprekidno radi 24 sata, a usled vremenskih oscilacija prethodnih nekoliko dana zabeležen je povećan broj pregleda kako u ambulanti, tako i u kućnim uslovima. Na ambulantni pregled prethodnih dana u službu hitne medicinske pomoći Trsteničkog doma zdravlja dolazili su pacijenti sa hroničnim kardiovaskularnim smetnjama, povišenim krvnim pritiskom i telesnom temperaturom, bolom u grudima i asmatičari, naglašava doktorka Miljana Stamenić-Milošević. Sudeći po broju intervencija koje su evidentirane u našoj službi, mogu slobodno reći da su to pacijenti koji se javljaju, najčešći pacijenti sa kardiovaskularnim tegobama, plućnim bolestima, mislim na hronične opstruktivne bolesti, asmatičari, reumatičari, meteoropate, kao i pacijenti sa psihičkim smetnjama. Tako da možemo slobodno da zaključimo da ovo vreme naročito njima ne ide u prilog. Koji su simptomi na koje se naši sugrađani žale? Najčešći simptomi koji se pacijenti žale su uglavnom glavobolja, nesvestica, vrtoglavica, umor,
naravno osjećaj gušenja, nedostatka vazduha u plućima, bol u grudima, kao i, kažem, pacijenti koji imaju, žale se na nesanicu, to je ono što smo malo pre napomenuli, da se javljaju pacijenti sa psihičkim smetnjama. Temperaturne oscilacije mogu se odraziti na hronične pacijente koji boluju od kardiovaskularnih i hroničnih respiratornih bolesti pluća, pa se njima posebno savjetuje da se pridržavaju propisane terapije. Savjete koje mi možemo da damo jeste, pored toga što uzimaju svoju redovnu terapiju, znači da se adekvatno oblače s obzirom na vremenske prilike, vremensko stanje. Preporučujemo laganu šetnju, naravno uzimanje dosta tečnosti, mislim i na vodu sa možda nekim vitaminima, magnezijumom najčešće, što kažem limun, eto, ili namirnice koje su bogate, da kažemo, omega 3 masnim kiselinama. Takođe bih isto skrenula pažnju malo i na mlađe osobe, jer čim nam ovako dođe lepo vreme i naravno toplije, odmah se tako i skidaju majice, znači u letnju garderobu, što opet nije baš dobro, treba imati neku, da kažemo, jaknicu pored sebe, jer inače ovo je varljivo vreme koje najčešće nakon toga dovodi do prehlade, gripa i respiratornih tegoba. Hronični pacijenti treba da se pridržavaju svoje propisane terapije i da se usled tegoba jave svom ili lekaru hitne medicinske pomoći, kao i da usklade fizičku aktivnost sa vremenskim uslovima, istakla je kao savjet doktorka Miljana Stamenić-Milošević. Zbog intervencije na vodovodnoj mreži u gornjem delu naselja Čeiri, bez vode će 5. aprila u vremenu od 8 do 12 sati ostati potrošači iz naselja Čeiri i Pejovac, zatim PPT Namenska, Hidraulika, TMO i Vatrogasna služba. U petak 5. aprila doći će do nestanka električne energije u mestu Odžaci od 8 do 16 časova zbog rekonstrukcije niskonaponske mreže u trafostanici broj 2, izvod prema igralištu. U slučaju ranijeg završetka radova, elektrodistribucija zadržava pravo da uključenje izvrši pre planiranog vremena. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu brzom i efikasnom akcijom uhapsili su NČ 70-godište iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ubistvu pokušaju i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. On se sumnječi da je u dvorištu kuće 45-godišnje žene u Kruševcu, u kojem je bio 45-godišnji muškarac, ispalio hici iz vatrenog oružja, a zatim bacio eksplozivnu napravu ispred ulaznih vrata. Osumnjičeni je nakon izvršenog krivičnog dela pobegao, policija ga je ubrzo pronašla i uhapsila. 45-godišnja žena je od detonacije zadobila lake telesne povrede. Po nalogu tužioca NČ je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kruševcu. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodila se 81 saobraćajna nezgoda u kojima je povređeno 51 lice, a poginuo je jedan učesnik u saobraćaju. Uprava saobraćajne policije skreće pažnju da je od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 108 učesnika u saobraćaju, a više od polovine saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima posledica su neprilagođene brzine. Kako bi se unapredilo stanje bezbednosti saobraćaja, apelujemo na vozače da povećaju opreznost i da poštuju propisano ograničenje brzine. Podsećamo da su maksimalni materijalni i ljudski resursi saobraćajne policije svakodnevno angažovani na kontroli brzine. Pored ručnih radara i radara u sistemima video nadzora, brzina se kontroliše i presretačima, dok je na autoputevima aktivan sistem za merenje prosečne brzine. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.